Izgradnji gasne interkonekcije do Bugarske, Niš Dimitrovgrad, vlada je dala prioritet i status projekta od posebnog značaja za Srbiju. U planu je i gradnja trase Niš-Batajnica i gasno povezivanje sa Severnom Makedonijom. Srbija gas ima zadatak da ubrza gasifikaciju zemlje kako bi se što više građana i privrede priključilo na gas. Direktor Srbija gasa Dušan Bajatović kaže da je gasifikovano oko 40% Srbije, a po broju stanovnika 55%. Poreski obveznici od 24. januara imaju obavezu da prijave poslovni prostor i prostorije u kojima skladište i smeštaju robu kao i onaj u kome obavljaju delatnost. Poreska uprava Srbije navodi da se prijavljivanje vrši isključivo preko portala Poreske uprave. Koristi se obrazac EPIPP koji se podnosi posebno za svaki prostor i prostoriju koji se nalaze van prijavljenog sedišta pravnog lica ili preduzetnika pre početka njihovog korišćenja. Profesor Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu Zoran Kiserović rekao je da će Srbija zbog visokih temperatura u decembru i januaru i očekivanog pada temperature do aprila imati štete na voću, zbog čega će se smanjiti prinosi. Dodao je da je u posljednjih 10 godina najgora bila 2012. kada je zbog sličnih vremenskih uslova voće i u proleće izmrzlo i šteta se procjenjivala do 150 miliona dolara. Zvanični srednji kurs je 117,37 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Airbus je saopštio da je u prethodnoj godini isporučio 661 putnički avion 81. kompaniji, što predstavlja uvećanje od 8% u poređenju sa 2021. godinom. Kompanija je zabeležila 1078 naručenih letelica prošle godine, što čini ukupno 7239 naručenih, a još neisporučenih putničkih aviona. Značajni priliv narudžbina koji obuhvata sve tipove putničkih aviona koje proizvodimo, uključujući i kargo avione, odražava snagu i konkurentnost naše linije proizvoda, izjavio je Guillaume Faury, generalni direktor kompanije Airbus.